iznosima od 5, 150 i 300 hiljada dinara, u zavisnosti da li bilo reči o fizičkim licima, pravnom licu, odgovornom licu, pravnom licu ili preduzetniku. Ono što je veoma važno jeste da cilj sprovođenja stroge kontrole nije kažnjavanje, nego jedini osnovni cilj zaštita ljudskih života i zdravlja koja se nameće u ovoj situaciji kao prioritet. Kazne su se odnosile na povredu propisa broja okupljenih ljudi na jednom mestu, za nenošenje zaštitnih maski, kao i nepoštovanje propisane fizičke distance. Takođe, nesprovođenje svih propisanih mera od strane imenovanih lica, odnosno redara kod poslodavaca. Apelujem na sve građane da budu veoma odgovorni, da budu jedinstveni, solidarni, da se pre svega vakcinišu kako bi zaštitili sebe i svoje bližnje okruženju, a ja sam siguran da ćemo zajedničkim borbama uz poštovanje svih propisanih mera i nesmetanog odvijanja procesa imunizacije uspeti da se izborimo sa ovom epidemijom.